Hvaljeni Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Evo nalazimo se ispred slike Gospe žalosne u Marijanskom svetištu u Dragotinu, koje je najstarije svetište u istočnoj Hrvatskoj. Sada ćemo na sve vaše nakane izmoliti molitvu pred slikom Gospe žalosne. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U bezgrešna i žalosna Marijo, zbog nas si bila podno križa. Ti si u svoje srce prihvaćala krv koju je tvoj sin proljevao. Trpila si u srcu trnje i čavle koji su ga mučili i primala nas za svoje sinove. Daj da ostanemo u tvome slatkom srcu. Marijo, lijepo je s tobom stajati podno križa. Majko Božja i majko naša, odvjetnice grešnika, posrednice, gospodarice svemira, učiteljice istine. Slatka majko, nauči nas ljubiti Isusa, nasljedovati njegove kreposti, njega koji je učitelj na križu, i probudi u nama gorljivost da utažimo žeđ našega Spasitelja koji je žedan duša. Žalosna majko, pomozi nam da se penjemo putem Kalvarije, između Isusa koji nosi križ i tebe koji ga slijediš, da tako prispijemo na sveto brdo Božije. Marijo, majko naša, daj da zagrlimo križ, da živimo sjedinjeni u tvome srcu. Amen. Evo posebno ćemo predati Gospi žalosnoj, našoj majci, sve sinove i kćeri koji su odlutali od vjere, sve sinove i kćeri koji zadaju velike muke svojim roditeljima. Danas je upravo blagdan Svete Monike, majke koja je tolike godine plakala i molila za obraćenje svoga sina. Na kraju je izmolila ne samo obraćenje, nego i svetost svoga sina. Njezin sin, Sveti Avgustin, jedan je od najvećih svetaca kojeg poznajemo. Stoga, majko žalosna i sveta Moniko, majko suza, čiji sin nije mogao propasti zbog količine tvojih suza. Evo, dvije svete majke, molimo vas da čuvate i štitite našu djecu i da izmolite obraćenje sve one djece koji žive grešnim životom. Majko Marijo, žalosna majko, zaogrni svojim plaštem svu našu djecu. Čuvaj ih i zagovara ih pred prijestoljem svoga Sina Isusa Krista. Amen.